الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Neka Allah hvala i zahvala na početku i na kraju, i neka je salavat i salam na našeg poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Hvala Allahom i Lušanu, evo i večera smo ovdje sa Muslimom i Sahihom da čitamo i da komentarišemo poslanikove hadise koje je zabilježio Imam Muslim u svome Sahihu, a koji je izabrao i odabrao Imam Mundir u skraćenoj verziji tog djela. Prošli put smo zbog onog uvoda, znači samo govorili, odnosno pročitali i prokomentarisali dva hadisa. Večera ćemo, ako Bog da, krenuti sa trećim hadisom. I samo napominjem da smo još u poglavlju o imanu ili vjerovanju. Znači u poglavlju smo o imanu ili vjerovanju. Međutim, prije nego što počnem, samo znači jedna opaska, vidim da je večeras broj znatno manji, što govori, jel, na, govori da su uglavnom, jel, ljudi nisu spremni na ustrajnost, a bez ustrajnosti i bez iskrene namjere ništa se u životu ne može postići. Jeste da su ovakvi tipovi predavanja gdje se čitaju hadisi, ukratko komentarišu, možda na neki način dosadni, međutim, za postizanje znanja o vjeri potreban je trud, potreban je prije svega iskren nijet, potreban je trud i ustrajnost. Međutim, mi muslimani nismo navikli na to, ni u čemu, ne samo u sticanju znanja, ni u čemu, generalno u životu. Zato i uspijevamo. I kad imamo iskrenu namjeru, nemamo dovoljno truda. Ne trudimo se ili nismo ustrajni. Bez obzira, ne samo u pitanju nauke o vjeri, nego generalno u pitanju nauke i u pitanju svim segmentima života. I u politici, i u ekonomiji, i u svem drugom. Stoga, pozovite braću vašu koja nisu večeras ovdje, neka dođu, jer u najmanju ruku zaboravljamo da samo kada sjedimo u halki, kada sjedimo na sjelu gdje se čita prijevod Kur'ana i prijevod hadisa, to je dovoljno hajra. Ne samo da je dovoljno, to je more hajra, bolje nego sjeti kod kući. To je 30-40 minuta svoga vremena danas odvojimo, tako. Stvarno jedno u sedmici. Stoga ovo neka nama bude pouka koji smo ovdje, a to prenesti onima koji nisu. Večeras treći hadis također govori o imanu, pa će ukratko ubrzo ga pročitati na arapskom. Sa'id ibn al-Musayyib an Abihi radijallahu anhu qal: لما حضر تبع طالب من الوفاء جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجل عنده أبا جهل فعبد الله أبي أمية إن نضيرة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عمي قل لا إله إلا الله كلمة أشهد لك بها عند الله فقال أبو جهل وعبد الله بن أمية يا أبا طالب ترغب عن ملة عبد المطلب فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرضها عليه ويعيد له تلك المقالة حتى قال أبو طالب آخر ما كلمه هو على ملة عبد المطلب وأبى أن يقول لا إله إلا الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما والله لأستغفرن لك ما لم أنه عنك فأنزل الله عز وجل ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم التوبة وأنزل الله تعالى في أبي طالب فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. حديث برنسي سيدنا المسيب
od svoga oca da je rekao, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je posjetio Ebu Taliba pred samu njegovu smrt. Zatekao je tamo Ebu Džehla i Abdullah ibn Ebi Umeju ibn Anudiru i rekao Ebu Talibu, Amidža ili moj Amidža, izgovori la ilaha illallah riječi s kojima ću ti svjedočiti kod Allaha, to jeste zauzimat ću se kod tebe zbog tih riječi kod Allaha, da te spasi džehnevski vatri. Ebu Talibe povikaše Ebu Džehla i Abdullah ibn Ebi Umeje, zar se odričeš vjeri Abdullahu Talibovi? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije prestajao i ponavljao je te riječi sve dok je Ebu Talib nije izgovorio svoje posljednje riječi, on ostaje pri Abdul Talibovoj vjeri i tako je odbio da kaže la ilaha illallah. Tako mi Allah, reče tada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tražit ću oprost od Allaha za tebe sve dok mi se to ne zabrani, pa je uzvišeni Allah objavio ajet iz sure Teuba 113. ajet, vjerovjesniku i vjernicima nije dopušteno da mole oprost za mnogobožce, makar im bili i rod najbliži. Kad im je jasno da će oni stanovnici džehennema biti. Allah uzvišen je također poslao objavu Ebu Talibu, rekaoš Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ti doista ne možeš uputiti na pravi put onoga koga ti želiš da uputiš. Allah ukazuje na pravi put onome kome on hoće i on dobro zna one koji će pravim putem poći. Znači, ovo je poznata priča kada je Ebu Talib bio pred smrt. Ovo ne znači da su bile došle smrtne muke. Znači, bio je bolestan i pred svoju smrt, znači bolest koja mu nagovještavala smrt, pa ga je poslanik alejhi selatu vesselam posjetio. Njegov amidža, koji mu je toliko valjao u životu, koji ga je štitio i čuvao, kada mu je bilo najteže, iako je bio mušrik. Iako je bio mušrik. I poslanik alejhi selam iz dva razloga posjećuje Ebu Taliba. Prvo, što pokušava da ga spasi vječne vatre džehennemske u zadnjim momentima njegovog života. A drugo, znači što ga za njega vežu, vežu ga rodbinske veze, ipak mu je znači amidža, i veže ga ta posebna veza. Kažem, Ebu Talib je pomagao ovog poslanika Resula, da sam bio mu zaštitnik u vremenu, znači u Meki, kada su ga Korešije proganjale, zlostavljale i kada su htjeli da ga ubiju. Krajnji cilj je bio da ga ubiju. I vidimo u ovom hadisu poslanika Resula, da sam došao da ga posjeti, tu je bio Ebu Džehl, Abdullah ibn Ebu Umeje, poznaci mušljici tog vremena, i došao mu, kaže Amidža, reci la ilaha illallah. Arabi su znali što znači la ilaha illallah, pošto je to znači njihov materni jezik, kad kaže la ilaha illallah, znači negira sva druga božanstva. Sva druga božanstva mimo Allaha negira. I znali su što povlači taj šehadet, to svjedočenje. I kada bi to kazali, odmah znaju jeli, šta im je činiti. Tako to su znali ova dvojica koji su došli da ga odvraćaju, odnosno da ga sačuvaju na njegovoj idolopokloničkoj vjeri. I što kaže poslanik alejhiselam selam, Amidža izgovori la ilaha illallah, riječi s kojima ću ti svjedočiti kod Allaha. Ovdje ćemo se malo zadržati i postavlja se pitanje, da li je dovoljno čovjeku, da li će ga sačuvati to džehennemske vatri, ako kaže la ilaha illallah. Znači, po islamskim učenjacima, prema njihovom tumačenju, onaj ko kaže iskreno iz srca la ilaha illallah, on neće vječno ostati u džehennemskoj vatri ako dođe do džehennema. Onaj ko iskreno iz srca kaže la ilaha illallah, kao što ćemo vidjeti u ovom poslije jednom hadisu, ko to kaže bez imalo sumnje iskreno, neće vječno ostati u džehennemu ako dođe do džehennema. Jer kaže poslanik alejhiselatu vesselam, s kojima ću ti svjedočiti kod Allaha, odnosno zauzimat ću se za tebe kod Allaha. A poslanik alejhiselatu vesselam, njegov šefaat, pored ostalog, pored vjernika i pored velikih griješnika, znači bit će zauzimanje za sve one koji su izgovarali šehadet, odnosno svjedočili la ilaha illallah.
Međutim, kao što vidimo u hadisu, Abdul Muttalib nije prihvatio poslanikov savjet pred samom smrti. I nagovoriše ga i odgovoriše ga njegovi jeli, prijatelji, stvari neprijatelji. I on zadnje riječi koje su mu bile, bile su na vjeri Abdul Muttalibu, kao što se ne prenosi u drugim predajama. Na vjeri Abdul Muttalibu, što znači umiri na vjeri Abdul Muttalibu, a to je bila idolopoklonička vjera. I umro je kao idolopoklonik, kao mušrik. Iako se u nekim hvalospjevima i nekim kasidama i spominje Ebu Talib kao jeli, neko ko je bio na putu islama, ipak on je umro kao idolopoklonik. Negdje ćemo naći u nekim našim mevludima i tamo spjevovima da se spominje kao jeli, pozitivna osoba. On je pozitivan bio po tome što je pomagao poslaniku alejhi salatu vesselam. On nije bio musliman, nije umro kao musliman. Kao ni poslanikov otac i majka. Kao ni poslanikov otac i majka, poslanikov otac Abdullah, njegova majka. Jeli, Fatima. Amina, pardon. Nisu umrli kao muslimani, umrli su, znači, u idolopokljeničkoj vjeri. I oko toga islamski učenjaci ne razilaze po pitanju Abdullaha Emine i Ebu Taliba. Što se tiče Ebu Taliba, spominje se u nekim predajama da će mu Allah umanjiti kaznu u džehennem. Tako da će stajati na jeli, žeravici ili žeravicama, a od toga će mu ključati mozak. To je najblaža kazna u džehennem. Uzvišen je Allah je pravedan. To je najbitnije. Kada neke stvari, zamislite, danas dan musliman, posebno novim prostorima, gdje je običaj da se pozitivno govori o poslanikovoj majci, poslanikovom ocu, ljudi ne mogu jednostavno da shvate kako to da će oni u džehennem. Kako to da oni nisu umrli kao muslimani. Jer tačno je, ako umre neko kao idolopoklonik, on ostaje vječno u džehennemu. Međutim, Allah je pravedan. Kad hoćemo da nađemo sebi odgovor na to pitanje, trebamo uvijek povući tu činjenicu da je Allah pravedan, koji nikome neće ni truna nepravde činiti. I na kraju krajeva svi će se ljudi Allahu vratiti i tamo će se znati, najbolje će se tamo znati stanje svakog pojedinca. A naše ovdje da sudimo prema vanjštini, prema vanjštinim djelima, kao što ću vidjeti u ovim kasnim hadisima. Vraćamo se hadisu. Kada bi Muttalib odbio znači, i kada je potvrdio da ostaje na vjeri, Fare Butar, kada je odbio i kada je potvrdio da ostaje na vjeri Abdul Muttalibovoj, poslanika Ali sallallahu alejhi ve sellem, je kazao, tako mi Allah, tražit ću oprost od Allaha za tebe sve dok mi se to ne zabrani. I poslanik je tražio oprost, rekao mi je mušrik, pa je Allah uzvišeni objavio ajet. Jer u vjesniku i vjernicima nije dopušteno da mole oprost za mnogobožstvo. Znači ne možemo tražiti oprost za svoje bližnje, pa makar oni bili roditelji, ako su umrli kao mnogobožstvo. Kaže, pa makar im bili i rod najbliži. Pa makar im bili i rod najbliži, kad im je jasno da će oni stanovnici džehennema biti. Ovaj ajet je, znači najbolja potvrda da će idolopoklonici, mušrici, pa makar nam bili najbliži, to čovjeku je li nekada para srce na dunjaluku, posebno ako se radi o roditeljima, djeci, ženi, da će oni biti je li stanovnici džehennema. Ako su umrli kao nevjernici, ili ako su umrli na drugom miletu, ili ako su umrli kao idolopoklonici. I drugi ajet je objavljen, isto u povodu Ebu Taliba, gdje ovog slučaja, kaže, ti doista ne možeš uputiti na pravi put onoga koga ti želiš da uputiš, Allah ukazuje na pravi put onome kome on hoće i on dobro zna one koji će pravi put je poći. I to je Allahova mudrost. Pitanje upute nije pitanje želje ljudske. Nije pitanje želje, čak i naša, jer naša želja ne mora biti presudna da bude na pravom putu, a posebno gdje se radi drugima. Čovjek nekada žarko želi da je neko na pravom putu, ali ne može da ga on upravi i da ga postavi na pravi put. Bilo da se radi o prijatelju, roditeljima ili nekom drugom.
jer pitanje upute je pitanje srca, pitanje srca. Uzvišeni Allah najbolje poznaje stanje naših srca. Koliko su naša srca iskrena i čista da primate uputu, da primate tu čistoću, da primate tu svjetlost, odnosno nur upute. Svako onaj koji iskreno traga za uputom, koji iskreno tome i koji svoje srce otvori prema istini upute, Allah će uputiti. E to je značenje onog ajeta da Allah upućuje onoga koga on hoće. I na kraju se ovdje kaže, on dobro zna one koji će pravim putem poći. To jest Allah zna dobro one svoje robove koji će odabrati pravi put i krenuti pravi put. Zašto, recimo, zašto Ebu Talib nije prihvatio poslanikov poziv i poslanikov jeli, objavu, poziv ka istini pravom putu? Je zbog toga što nije vjerovao u to. Odnosno što nije vjerovao da je poslanik kada je svala dosta iskren. Spriječili su ga neke druge stvari. Spriječili su ga njegova djela, stanje njegove duše, njegove srce. Tako je slučaj sa svim ljudima na sudnji dan. Kad neko ne može jednostavno da se otrgne, toliko je okovan, toliko je znači, duboko u zabludi, duboko u tim grijesima, da ne može da se otrgne i zabludi. Ali kad je u pitanju uputa, na nama je samo znači, da pozivamo jasnim dokazima i da Allah molimo da otvori i prosvijetli srce onoga koga želimo uputiti. To je najjače oružje, dova je najjače oružje. Znači ako imamo slučajeva takvi u svome životu, da ne možemo, jeli, težimo, ne možemo nekoga uputi na pravi put, pa čak i u smislu ako se on računa i smatra muslimanom, ali jednostavno nije praktičar vjeri. I za takve možemo kazati da su na neki način zabludi, jer on se smatra muslimanom i vjeruje Allah i sudnji dan, a nije praktičar vjeri. I za takve muslimane, kažem, pitanje upute, znači pitanje stanja njegovog srca. I za njih isto trebamo, znači, da molimo Allah i sudnji dan. Četvrti hadis govori o također o imanu i riječima la ilaha illallah, pa kaže Nebi Hurajra radijallahu anhu, kaže: "Lema tufi Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, fastukhiba Abu Bakr ba'dahu kafara wa kafara man kafara min al-'arab." Kaže Umar ibn al-Khattab radijallahu anhu, Nebi Bakr radijallahu anhu, "Kayfa tuqatilu an-nas wa qad qala Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah." فمن قال لا إله إلا الله قد عصم مني ماله ونفسه إلا بحقه وحسابه على الله فقال أبو بكر رضي الله عنه والله لو قاتلنا من فرق بين الصلاة والزكاة فإن الزكاة حق المال والله لو منعوني قال إن كانوا يودونه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم على منعه فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه فوالله ما هو إلا أن رأيت الله قد شرع صدر أبي بكر القتال فعرفت أنه الحق. Kaže, poglavlje, naređeno mi je da se bojim protiv ljudi sve dok ne kažu la ilaha illallah. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu se prenosi da je rekao, nakon što je umro Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, je Ebu Bekr postao halifa, a odmetnuo se od islama, ko se odmetnuo od Arapa, Omer ibn Khattab je rekao Ebu Bekru. Ovdje ću malo stati, znači nakon poslanikove smrti mnoga plemena ili jedan dobar dio plemena se odmetnuo od islama. Pa Ebu Bekr kao halifa, poslanikov namjesnik u hilafetu islamskoj državi, tada je postao znači hilafet ili islamska država utemeljena na islamu, na Kur'anu. Poslanik je bio i duhovni vođa te države i hilafeta, bio je znači i politički vođa i bio je i vojni vođa. I kada je umro poslanik alejhiselam, Ebu Bekr kao halifa prvi donosi odluku da se protiv ovih plemena povede borba, da ih silom vrati u islam i da ih silom natjera da izvršavaju islamske obaveze. To je bilo malo začudno Omeru koji je bio poznat kao strog. Tada bio Omer, znači bio je u nedoumici, šta činiti.
To je bilo iskušenje smutnja. Zamislite, poslanik ali sada su nam umro, Arabi pokazali svoju pravu priliku na beduinska plemena, svoju surovost, pa i svoje licemjerstvo, jel? I odmetnu se od islama. Neki su u potpunosti ostavili islam i priključili se lažnom poslaniku, Musejlemi, u Jemami, jel? Musejlemi od Tegdal, a neki El Esvedu, El Ansi u Jemen, bila su dva lažna poslanika u Turiji. Oni se proglasili poslanike i ovi počeli slijediti. Zašto? Jer to bilo pitanje čiste zablude, što nikada nisu istinu da povjerovali, ili je to bilo pitanje koristi. To Allah najbolje zna. I poslanik Ali Islata se nam donosi odluku da ih spriječi. Prvo da te poslanike, jer ko se proglasi za poslanika, nakon poslanika Ali Islata se nam je očiti nevjernik. I kaže mu Omer, kako se boriš, kako da se boriš protiv ljudi kad je Allah poslanik Ali Islata se nam rekao, naređeno mi je da se borim protiv ljudi sve dok ne budu govorili la ilaha illallah. A kada to učini da štitili se odmene svoj metak i život, izuzev ako se ogriješi od propisa islama, Allah će račun polagati. Omer je htio kazati kako se boriš protiv ovih ljudi, oni su posvjedočili prije la ilaha illallah, kazali su la ilaha illallah. I Omer je gledao kao muslimane. Međutim, kaže, među tim odmetničkim plemenima i odmetnicima, bilo je tri vrste ljudi. Oni koji su, znači, potpunosti odbacili islam i uhvatili se za da slijede ovog poslanika ili lažne poslanike, oni koji su također vratili se svojoj vjeri, predislamskoj vjeri, i koji su ostavili namaz i zekat i druge obrede islama, i oni treći koji nisu ostavili ni islam, ni su odbili da daju zekijat, međutim, ono, poveli se za tim ljudima, masa i oni sa njima, ili im njihove glavešne nisu dale da ostanu u islamu, nego su i sa sobom poveli, a oni su bili muslimani. I kaže Ebu Bekr Omeru, tako me Allaha, ja ću se boriti protiv onoga koji pravi razliku između namaza i zekijata, jer je zekijat pravo u imetku, tako me Allaha, kada bi mi prestali davati priuzu koju su davali Allahovom poslaniku, alejhiselam, doista bi se protiv njih borio protiv onih koji to čine. Znači, Ebu Bekr je bio odlučan da se silom suprotstavi odmetništvu. Da se suprotstavi odmetništvu, jer to je bio direktni napad na islam. Da tada Ebu Bekr nije uspio da pokori ta odmetnička plemena i da ubije one koji su zaslužili smrt zbog odmetništva, budućnost islama bi bila upitna. Budućnost islama bi bila upitna. To je bila velika sudbina. Pa Allah dadne u svakom vremenu ljude od imana, odlučne, jer vjera je bila uspostavljena, i hilaf je bio uspostavljen. I svaki pokušaj, i svaki događaj koji je direktno rušio hilafet i islam, morao se spriječiti silom. Sila je u islamu, znači, odobrena, odnosno ona se odobrava određenim momentima. Ne može se, čak i u drugim sistemima koji nisu islamski, bez sile nekada se ne može uspostaviti red. Pa nekada se moraju i glave skidati da bi se red uspostavio. Tako je svugdje. Pa čak i u demokratskim, pod navodnim znacima, sistemima, gdje se glave skidaju zbog fesada i nereda. U Americi je na snazi smrtna kazna. I u drugim, mnogim drugim zemljama je na snazi smrtna kazna. Ali problem ako se smrtna kazna sprovodi u nekoj muslimanskoj zemlji. Ovo je to tiranija, nasilje i tako dalje, kršenje ljudskih prava. A u drugim zemljama nije. Znaju li zapadnjaci da bez sile i bez prisile nekada ne može se red posaditi. Jer imate ljudi, imate tri vrste ljudi. Imate one ljude za koje nije potreban zakon, odnosno nisu potrebne sankcije. To su oni koji su iskreni, koji su moralni, kojima dovoljen Allah, za njih ne trebaju sankcije. Imate one ljude za koji imaju korist od sankcija, boje se sankcija ako neće to ispreći da čine zlo. I imate one ljude kojima ni te sankcije ne vrijedi, nego i vrijedi samo glavski instrument. Tako je svugdje, to su vrste ljudi, znači u svim društvima. I kaže Abu Bekr,
Omer ibn Khattab kaže, tada, tako mi Allah, vidio sam da je Allah otvorio Bubekrova prsa za borbu i shvatio sam da je upravo. Znači, Omer je shvatio da je Bubekr odlučio čvrsto da se bori i da nema drugog načina da se to zlo suzbi i je Bubekr je uspio. Pobjedio je, znači, taj lažni poslanik Selema Kedad, on je ubijen u poznatoj bitci kod imame i toj bitci je poginulo 70 hafiza. I to je bio povod zapisivanja Kur'ana, odnosno sakupljanja Kur'ana u jednu zbirku koja se zove Mushaf. Pošto do tada Kur'an nije bio sakupljen Mushaf, nego je bio, znači, pamćen na pamet i bio je zapisivan, znači, nije bio neki dijelom je bio kod ljudi, kod ovog pola Kur'ana, kod onog dijelu i tako dalje. I kaže, u Bekr, shvatio sam da je upravo. Znači, tada su se sve šubhe i nejasnoće razjasnile kod ovoga Omera i Omer je shvatio da je u Bekru pravu, jer Islam, kada čovjek postane musliman, on mora izvršavati javne obaveze, javne islamske obaveze. To se od njega zahtjeva, namaz, zekat, hač, to je pravo Islama, to je njegova dobra volja. To je pravo Islama, zato se kaže u ovom hadisu, osim izuzeo se ogriješio propise Islama, izuzeo ako se ogriješio propise Islama, tada je više nije njihov život zaštićen. Zaštićen je život onoga koji uđe privati Islam, zbog griješila i lahilala, ako bude izušavao propise i hak Islama, a zekat je hak Islama. Ovo ne znači da čovjek koji vjeruje u Allah i sudnji dan, i recimo, klanja neće daj zekat, uskraćuje škrt. Znači da ne vidi, jer znači, ispravnije mišljenje islamskih učenjaka, onaj ko priznaje da je namaz obaveza i da je zekat obaveza, ali to ne radi zbog drugih razloga, on nije nevjernik, nego je veliki griješnik, ali se i protiv njega sila, znači, upotrebljava da izvršava obavezu Islama ili obavezu prema Islama. Sljedeći hadis, an Abdillah ibn Umar radijallahu anhuma kale, kale Rasulullah sallallahu alaihi sallam, umirtu en uqatila nasa hatta ešhedu an la ilaha illallah, wa anna Muhammeda Rasulullah, wa yuqimu salata, wa yuqtu zakata, fa ila fa'lu, asamu minni dimagum, wa malavum illa bihaqina, wa ihisabum Allah. Ovaj hadis je sličan od prvog, odnosno on pojašnjava ovaj prvi hadis. Abdullah ibn Umar prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi sallam rekao, naređeno mi je da se borim protiv ljudi sve dok ne budu svjedočili da je samo Allah Bog i da je Muhammed Allahov poslanik, klanjali namaz i davali zekat. Znači to moraju ispuniti. Klanjali namaz i davali zekat, a kada to učini, zaštitili su od mene svoje živote i metke, izuzev kada se ogriješi od propisa Islama, Allah će račun polagati. Znači ovdje je poslanik ali svatu sva, ovaj hadis pojašnjava ovaj prvi, da bi čovjeku život bio sačuvan u Islamu, zaštićen, pored šehadeta potrebno je da obavlja namaz, odnosno da ne napuštajamo namaz i da daje zekat. To je pravo Islamu. I tada njegova krv, odnosno njegov život postaju zaštićeni. Kaže, kad to učine, zaštitili su od mene svoje živote i metke, izuzev kada se ogriješio propise Islama, Allah će račun plaćati. Pitanje koje je izuzetno osjetljivo Islam, pitanje onoga ko ostavlja namaz. Ono je bilo pitanje uvijek osjetljivo i ono vrijeme, prvi generacija je danas dan. U islamskoj državi, mi u ovoj državi koji živimo nije islamskoj doma razvisnimo, u islamskoj državi koji vlada šerijat, onaj ko ostavi namaz javno, on se poziva se da se pokaje. Islam ključnjac kažu, poziva se da se pokaje i daje mu se 3 dana. Iako se vrati vjeri i počne obavljati namaz, slobodan je. Međutim, ako odbije, dam se, kažem se, ako ne budeš obavljan namaz, nećeš da planjaš, ode ti, znači tvoja krv i tvoj život nisu še drugi. Tebi je smrtna kazna propisana Islamom. A ako se vratiš, ako budeš obavljao namaz, život je zaštićen.
I kaže on, odabere, neće da obavlja namaz. I bude pogubljen. Kažu islamski učenjaci, onaj ko to uradi, ponudi mu se znači namaz, ili smrt pogubljenja, odabere pogubljenje. Za tako, kaže, ne može se ni zamisliti da je bio musliman. Jer ako imalo ima islama u sebi čovjek, logično je, ako ga šetan okupirao i zavljava da će on doći sebi, posljedno ako mu je smrtna kazna predlačen, pogubljenje. Da će doći sebi, doći svijesti, doći pameti i kazati Allahu se kajem vraćam se namaz. Međutim, neprihvatljivo je, znači ne možemo ni zamisliti da onaj ko odabere pogubljenje, kaže, draži mu je da ga ubio, neće da klanja, tako, u takvom, jeli, u njegovom srcu, vjerovatno, nikada nije ni bilo imana, kao što kaže sam slučajno. I takav i umri kod uvijenika. Što se tiče muslimana, onaj koji je u islamu, ima prisile u islamu, ovdje da razjasnimo. U islamu ima prisile, jer prisile je ovo o čemu govorim. Onaj koji je musliman, se mora, znači mora zadržati reda. Jer ga islam prisiljava na određenje stvari. Islam propisuje prisilu. Kad ubije nekog, smrtna je kazna, ubija se. Kad ukrade, svježi mu se ruke. Znači u islamu ima prisilu, u islamskom šerijatu. A nema prisile da ljude tjera u islam. To me nema prisile. Zato princip je onaj kuranski ajet la ikraha fi din. Nema prisile u vjeru, niko se ne tjera u vjeru. E sad što je, kako je pitanje? Znači imamo dvije vrste ljudi kojima se nudi islam. Poslanik kada je islam, dočan kada je širio poruku islama, nailađuju na dvije vrste ljudi. Idolopoklonike, mušrike koji su Allahu širk činili i ehlul kitabije, odnosno sledbenike knjige, jevrije židove. Što se tiče idolopoklonika, mušrika koji su činili najveći širk, odnosno najveći grije, Allahu pripisivali saučesnike, obožavali druge bogove, njima oni su imali dva izbora. Ili da prime islam da budu pogubljeni. A što se tiče, znači tako je bila praksa u istoriji islama od poslanika ili islama tvrca, pa do neki jel, prvi 5-6 stoljeća islama. A što se tiče oni idolo ovih sedbenika knjige, oni su bili, oni su imali povlašten status. Židovi kršći. I to istorija svjedoči. I to se jel, danas i spominje kao, čak i oni spominju kao dobru stranu islama. Jel. Da je njima bilo dato da ili ako hoće da prime islam, nisu, nije niko bio tjeran da idu u islam, da prime islam ili da daju džiziju. Ostaju da žive u islamskoj državi, prakticiraju svoju vjeru podređenim znači, propisima, niko ih ne tjera u islam, ali daju džiziju zbog toga što žive u okrilju islamske države i što ih muslimani štite i čuvaju. Što ih muslimani štite i čuvaju, zbog toga se džizija, odnosno taj otkup i dao. Jer oni nisu bili obavezni da idu u rat i da brane, jel, da brane ovaj islamsku i muslimansku državu. Sljedeći hadis također govori o riječima la ilaha illallah, pa kaže babu man katala rođena min kufari, bajdan kale la ilaha illallah, an miqdad ibn al-Aswad radijallahu anhu, anahu kale ja Rasulallah, رأيت إن لقيت رجلا من الكفار فقاتلني فضرب إحدى يدي بالسيف فقطعها ثم لاذ مني بشجرة فقال أسلمت لله أفأقتله يا رسول الله بعد أن قالها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقتله قال فقلت يا رسول الله إنه قد قطع يدي ثم قال ذلك بعد أن قطعها أفأقتله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقتله فإن قتلته فإنه بمنزلتك قبل أن تقتله وإنك بمنزلته قبل أن يقول كلمته التي قال أما الأوزاعي وابن جريج ففي حديثه ما قال أسلمت لله وما محمد ففي حديثه فلما أهويت ليقتله قال لا إله إلا الله يو إلا زنيم له حديث بوسم ريال كوري وطوما وبوسم سما لا إله إلا الله إزدوارا لا إله إلا الله kaže ko ubije nevjernika nakon što izgovori la ilaha illallah. Ovaj se hadis prije svega odnosi na ratno stanje. Kada muslimani ratuju sa nevjernicima pa ovaj, nevjernik prije što je ubije muslima izgovori la ilaha illallah. Kaže Amitar ibn Asud upitao Allahu poslaniće šta kažeš ako se sukobim sa nevjernikom koji se boji protiv mene i sam mi odsjeće ruku. Zatim se sakrije za drvo i kaže prihvatam islam. Smijem li ga ubiti nakon što je to rekao?
ne smiješ odgovorom Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Allahu poslanik, on me otrekao ruku, onda je rekao hoću li ga, onda je rekao hoću li ga ubiti i ponovo je pitao. Ne smiješ ga ubiti, jer ako ga tada ubiješ, on će biti u položaju u kojem si ti bio prije nego što si ga ubio, a ti ćeš biti u položaju u kojem je on bio prije nego je to izgovorio odgovorni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovaj hadis malo nejasan, ako ga čitamo ovako, čitamo i nejasan, pređemo preko njega. Zato je bitno da se ovaj hadisi čitaju s komentarom. U ovoj knjizi nema komentara, osim negdje malo nešto dole koja riječ rečenca. Bitno je da se hadisi čitaju s komentarom, jer mi vrlo često ne možemo shvatiti, ne znamo njihovo značenje, ili jednostavno ne možemo bez komentara, jel, ne možemo dokučiti poruku hadisa. Ovdje je znači pravilo da mi sudimo o ljudima na osnovu onoga što kažu. Pa ako neko kaže la ilaha illallah, mi sudimo da je on šta? To je musliman. Bez obzira što je u njegovom srcu. Zbog toga što je nama prepušteno da sudimo po vanjštini, a ne znači po njegovoj unutrašnjosti, nutrini, stanju srca, nam to nije poznato. To nam nije poznato, vidjet ćemo onom hadisu koji dolazi posle ovog. To nam nije poznato. Zato, i ovo je jedna korist, jedna pouka za nas u ovim vremenima, danas, ako čovjek kaže da je musliman, kaže la ilaha illallah, vjerujem Allah, mi moramo, znači, o njemu suditi kao da je musliman. Šta je u njegovom srcu, to se Allah prepušta. Jer kaže u hadisu kasnije, u Usame ibn Zejda, a jesi li ti raspolutio njegovo srce i saznao da li je to iskreno rekao ili ne? Mi se često varamo, mi ne znamo gajbe. A gajbe je ono što je u ljudskim prsima, u njegovom srcu. Nekada nama izgleda da je neko neiskren, u biti nije tako. Često se varamo. Nama je ostavljeno da sudimo po vanjštini. I kaže, osjekao mu ruku i hoće ga ubiti. Ne, ako je rekao da je, da je, neće ga ubiti. Vidimo koliko je islam tolerantan i koliko pazi, jeli, na pitanje šehadeta i na pitanje la ilaha illallah. Ne smiješ ga ubiti jer ako ga tada ubiješ, nakon što kaže la ilaha illallah, on će biti u položaju kojim si ti bio prije nego što si ga ubio. To jeste u tom slučaju kada on kaže la ilaha illallah, njegov život je zaštićen. Njegova krv je zaštićena. Kao što je tvoja bila zaštićena prije nego što si ga ubio. A sad kad si ga ubio, tvoja nije zaštićena. Što? Jer si ubio čovjeka koji je po vanjštini musliman, a za ubijanje muslimana ovdje glava. Znači ovo je Nikdad ibn Esved, a u drugom izvodu Usame ibn Zejda kaže, Usame ibn Zejda je ubio tog nevidnika, iskopio na drvo, kaže la ilaha illallah, i Usama ga ubio. I poslanik ali svatko sam ga ukorio od toga. Što si ga ubio? Šta ćeš sad ti njegovim la ilaha illallah na svojim dana? Valja da nosi na leđima. Kaže on je, Allah poslanik je to rekao, zbog straha o smrti, otkriti znaš. Otkriti znaš, to je rizik, rizikovo si ubio si ga. I kaže, jeste li svatko vadio Adisa, kaže, ako ga ubiješ tada, on će biti u položaju kojem si ti bio prije nego što si ga ubio. Znači u tom slučaju, kad je rekao la ilaha illallah, njegov život postaje zaštićen, gotovo je, stop. A kad si ga sad ubio nakon što je rekao la ilaha illallah, tvoj život nije zaštićen, odnosno sad si ti u položaju u kojem je on bio prije nego što je kazao la ilaha illallah. I što, postavlja se pitanje, što poslanik alejhi salatu vesselam nije izvršio kisas ili smrtnu kaznu, znači nad ovim ashabom, Usamom ibn Zejdom, zbog toga što je Usama ibn Zejd smatrao da je on nevjernik. Znači on je imao mišljenje da ga to ne čini vjernikom, same riječi la ilaha illallah da ga ne čini vjernikom i mogao ga ubiti. I on je tu pogriješio, odnosno to je bilo njegovo proizvoljno tumačenje mišljenja. I zbog toga poslanik alejhi salatu vesselam nije ga ni izvršio smrtnu kaznu. Jer po islamu ako ubijete muslimana bespravno, namjerno, smrtna kazna, i vi gubite život. A u ovom slučaju Usama je vjerovao da on ne vidi. Mislio da ga la ilaha illallah ne čini vjernikom. A ubijiti sa izgovaranje la ilaha illallah, to je prvi korak ulaska u islam. Kad smo ušli u islam sa la ilaha illallah, onda se traži drugi korak.
to su ovi temelji islama, namaz, post, zekat i hač. I ovdje treba, znači, jedna generalna pouka i korist iz svih ovih hadisa jeste da vodimo brigu o donošenju suda ljudima. Da sudimo ljudima prema vanjštini. Ako čovjek kaže la ilaha illallah, on je musliman, a drugi obaveze prema Allahu, to je prepušteno, znači to je između njega i Allaha. U stanju u kojem mi živimo, mi ne živimo, znači u islamskom sistemu, u islamskoj državi, i to je osnova. Da su oni koji govore la ilaha illallah, smatruju sebe muslimanom i za nas muslimanom. Sve dok ne budu, znači, javno, sve dok ne budu javno se odricali, odnosno nijekali islam, njegove temelje, sve dok javno ne kažu da napuštaju vjeru da nisu muslimani. Naravno, postoje djela koja čine i riječi, koja čine čovjeka nevjerniku, koja ga izvede iz vjeri, ali to opet pitanje ne ostavlja sve nama, da mi sudimo pojedinačno ljudima. Mi za određeno djelo možemo im kazati da je to djelo nevjerstva, ali za određenu osobu koja je učinila to djelo, to je nešto drugo. Za nju mi ne smijemo i ne možemo kazati da je nevjernik koji se ne ispune određeni uvjeti. Uvijete kako bitno je vremena kada je to pitanje onog tekfira, osuđivanja muslimana za nevjernike raširano među muslimanima, to je opasna jedna smutna fitna koja je prijeti muslimanima, muslimanskom jedinstvu, zato trebamo biti krajnje oprezni. Osnova je da muslimane koji se izjašnjavaju kao muslimani, da ih smatra muslimani. A njihovo stanje, njihove duše i srca prepuštamo Allah. Ja molim Allah subhanahu wa ta'ala da ovi riječi budu koristi svima nama, da se nadam da smo se koristili i da ove trenutke koje smo proveli, da je Allah upiše u stranice naše dobitke. Ako ima pitanja vezano za ovo što smo govorili včera, da budemo. Imaš tu hadis 716. 6 je mesec. 6 je mesec. Znači, Lula i Jusuf je rekao, nikada nisam bio lavcu i usilim da nije klanja namaz svoje vrijeme osim dva namaz, akšan i aciju, koji je spojio nam zdelet i sabah koji je taj dan klanja u prije vremena. Ima ono... Ima dole komentar koji je dao prevodilac ovog djela. Znači, to nikada nisam bio lavcu, nikada nije klanjao namaz. Uvijek je klanio namaz u njegovo vrijeme, pravo vrijeme, osim dva slučaja. Akšam i Jaciju je spojio na Muzdelifi. Spojio je, znači, Akšam i Jaciju na Muzdelifi. I to je razumljivo. Međutim, pitanje ovdje je sabah. Sabah koji je taj dan klanio prije vremena. Sad ovdje je li... Ne, ima, ne znam, ima još jedan hadis. Ono je izdelno isto za noćni namaz. Pitanje ono sabaha po aktiji i prepuštanje 15 minuta. Mislim da se tu odnosi to prije vremena da je ono... Mislim, sabaha je dobro. Ima hadis kaljuje, znači sa sabahama noći namaz i došlo je vrijeme sabaha namaze. Proučio je jedan i odmah su kaljali sabaha, a nisu raspoznavali onaj prijatelja druga koji je bio za njih. Ono, znači, može li se ispravan sabah namaz puvati i ono upeti, a ne da punaš prepušta? U osnovi je, da nije obavez da se prepušta. Znači, ovdje je pitanje ono kao lažne zore, odnosno sumnjive zore. To zove sumnjiva zora. Međutim, danas kad se naprednom tehnikom tačno može utvrditi na stupanju u sekundu, jer može se komodno klanjati po aktiji, koja znači, ako piše da je zora toliko i toliko, može se komodno klanjati. Odmah po nastupanju zori. Odmah po nastupanju zori. A praksa je bila, da ne bih se nikad reći, zato sam da se sačeka neki 15-20 minuta, poslije te zore, sumnjive zore, da se onda klanja da bi bili sigurni da je nastupilo namasko vrijeme, jer najteže je bilo utvrditi
utvrditi nastupanje zore u to vrijeme. Nije bilo, znači, ni pomagala tehnički, nije nauka bila toliko razvijena da se moglo precizno utvrditi. To je, znači...